trebalo bi staviti poređenje da recimo Hrvatska izvezla u Ukrajinu do danas, znači od 2022. do danas, ispod 200 miliona evra, znači 4 puta više je otišlo iz Srbije kao države koja nije članica NATO-a, nego iz Hrvatske kao članice NATO-a, tako da verujem da je to razlog zašto već duže vremena nema otvorenog pritiska na Srbiju da uvede sankcije Rusiji, s obzirom da su granate i municije nešto što je bitnije u Ukrajini i njenoj odbrani u ovom trenutku nego sankcije Srbije koja nije toliko velika država i u tom smislu ekonomski bitna za paket sankcija Rusiji. Rusija ne može da ponudi Srbiji neku novu generaciju aviona koja bi stigla u dogledno vreme, a i s obzirom da je Srbija okružena državama, članicama NATO-a, vrlo bi logistički komplikovano bilo kupoviti bilo koji arsenal od Rusije, onda se nadati da će za svaki transfer, servis, popravku, Srbija morati da traži odobrenje od NATO-a za to. Sa druge strane, trebalo bi uzeti u obzir da neke narudžbine koje već Rusija imala od drugih država dosta kasne, kao što je recimo narudžbina aviona za Iran, tako da je bilo dosta za Srbiju neizvodljivo da nastavi tu saradnju, tako da se Francuska nametnula kao neki logičan partner u smislu nabavke ovih aviona. U praktičnom smislu to jeste odvajanje od Rusije, u smislu što će za nekoliko narednih decenija kada ti avioni stignu, Srbija zavisiti od Francuske za trening pilota, naoružavanje, servis, rezervne delovi i sve ostalo. Rekao je da postoji nekoliko poteza koji ukazuju da dolazi do većeg pomeranja ka zapadne politici od Ruske. Jedan je energetska diversifikacija od Rusije, koja je dobrim delom i potpomognuta sredstvima Evropske unije sa izgradnjom konektora do Bugarske. Drugi je definitivno transfer arsenala za Ukrajinu. Treći element je saradnja koja se tiče kritičnih sirovina koje su imali sa posetom Olafa Šolca i potpredsjednika Evropske komisije Šefčovića. Tako da, to su neki signali koji ukazuju da Srbija više sada prati tu politiku. Paralelno sa tim, Srbija intenzivira odnose sa Kinom, što nije naročito običaj na zapadu, niti nešto što je omiljeno na zapadu, u smislu da je Srbija jedna od retkih država koja ima sporazum o slobodnoj trgovini sa ovom državom, koja za razliku od ostalih država koje pokušavaju da se odalje od Kine i da smanje rizike koje proizilaze iz saradnje sa Kinom, ona je uz Mađarsku jedina evropska država koja ide u susret Kini, u tom smislu kada se radi o saradnji, o dodatnom ekonomskom povezivanju, tako da rekao bih više da je to takođe balansirana politika, samo što se ta ruska stolica dosta smanjila. Ako se kampanja vodi na liniji da EU kolonizuje Srbiju, da će postati rudnik Evropske unije, onda će zaista stvoriti euroskepticizam. Međutim, s obzirom da to nije utemeljeno i da jednostavno Evropska unija ima isti sporazum sa još 12 drugih država, uključujući države kao što su Norveška, Kanada, Australija, Čile i tako dalje, i s obzirom da identične rudarske projekte intenzivira na svojoj teritoriji sa prošlom godinom, onda ne bismo mogli da koristimo tu tezu, a da ona bude osnovana. Tako da, ukoliko vodio kampanju na toj liniji, onda će sigurno imati efekta. Ukoliko se vodi na nekom drugom nivou, recimo pitanje institucije i slično, onda to neće direktno pogađati Evropsku uniju. Tako da mislim da je samo do načina na koji se vodi kampanja, koja je dobila elemente zapravo anti-evropske kampanje.